Three times Emmy award. James Gandolfini rođen je 1961. godine u New Jerseyu. Otac mu je bio italijanski emigrant. Svoju filmsku karijeru započeo je 1987. godine, malom ulogom u niskobudžetnoj horror komediji. Najzapaženija filmska uloga koju je imao bio je lik mafijaškog službenika u filmu iz 1993. godine, Prava romansa. Ovakve uloge postale su njegov zaštitni znak. Usledili su filmovi Smrtonosna brzina, Uhvati malog i Porotnik. Ipak, ovaj glumac ostaće upamćen po ulozi Tonija u seriji Sopranovi, koja se snimala od 1999. godine do 2007. godine. Ova serija našla se na vrhu 10 najboljih televizijskih serija u istoriji. Gandolfini je osvojio 3 Emija, a na vrhuncu popularnosti zarađivao je i 86 miliona dolara. Televizija HBO, koja je producirala seriju Sopranovi, saopštila je da je ovaj glumac bio poseban čovek, velikog talenta, ali što je još važnije, nežna osoba puna ljubavi, koja se prema svakome ponašala sa pažnjom, bez obzira na funkciju ili poziciju na kojoj se nalazi. I hollywoodske zvezde i muzičari sa šokom i nevericom reagovali su na vest o smrti glumca, a Twitter i druge društvene mreže prepune su poruka podrške porodici. James Gandolfini za sobom je ostavio 2 dece iz 2 braka. I forgot her name. Gladys? Nita. No, Murgatroyd. Nita.